Na 7. vanrednoj sednici Skupštine opštine Novi Kneževac odbornici su jednoglasnim glasanjem usvojili svih 7 tačaka dnevnog reda. Donešene su odluke između ostalih o završnom računu opštine za 2020. godinu, o osnivanju Saveta za zdravlje kao i o usvajanju redovnog godišnjeg izveštaja javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar za 2020. godinu i davanju saglasnosti na odluku o raspodeli dobiti ovog preduzeća. Ukupni prihodi preduzeća dostigli u 2020. godini iznos od 135 miliona i 68 hiljada dinara. Istovremeno, poslovni rashodi su stavljeni pod svaku vrstu kontrole, pa treba znati da su ostvarene i brojne uštede u 2020. godini. Otuda i dobit preduzeća. Već smo nabavili novi traktor sa prikolicom i kosačicom u vrednosti od 2 miliona 380 hiljada dinara bez PDV. Završena je javna nabavka i danas potpisan ugovor za nabavku, odnosno za kupovinu putarskog kamiončića sa duplom kabinom u vrednosti od 2 miliona 880 hiljada dinara bez PDV-a. U toku je nabavka hidraulične ruke za košenje kanala i biciklističke staze, čija je vrednost 824 hiljada dinara, zatim nabavka opreme za detektovanje kvarova na vodovodnoj mreži u vrednosti od 1 176 hiljada dinara, zaključen je i ugovor za postavljanje video nadzora na objektima javnog komunalnog preduzeća u vrednosti od 191.000 dinara. Ukupna vrednost koju planiramo da uložimo u nabavku opreme u 2021. godini iznosila bi 16 341.000 dinara. U svom izlaganju direktorica javnog komunalnog preduzeća 7. oktobar dotakla se i problema čestog isključenja vode usled intervencija na kanalizacionoj mreži. Prinuđeni smo da obustavljamo isporuku robe u većini vode u većini slučajeva zbog kanalizacionog sistema i njegove nesavesne upotrebe od strane pojedinih građana, bacanjem svega i svačega pa i animalnog otpada u kanalizacione šahtove. Dolazi do zagušenja u kupnim stanicama, a kod intervencije kanal džetom ne sme da bude dotoka vode u kanalizacioni sistem, pa smo i zbog toga prinuđeni da vršimo isključenja. Želim da se izvinim građanima i da ih zamolim za strpljenje i toleranciju, ali i da ih pozovem da vode računa prilikom korišćenja komunalnih objekata. Odbornici su također jednoglasnim glasanjem usvojili odluku o utvrđivanju prava službenosti na delu parcele broj 7879 katastarske opštine Novi Kneževac i odluku o utuđenju građevinskog zemljišta upisanog u list nepokretnosti broj 4803 katastarske opštine Novi Kneževac parcela 1324. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom manjeg opadanja i stagnacije naredna 4 dana. Vodostaj Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 197 cm, dok je temperatura vode 25 stepeni. Meteorolozi za sutra najavljaju sunčano vreme u prepodnevnim časovima, dok se u toku popodneva očekuje kiša sa grmljavinom. Minimalna temperatura iznosit će 20 stepeni, dok će maksimalna dnevna dostići 37 stepeni. Duvaće vetar jačine 17 km/h, dok će pritisak biti malo ispod normale. Intenzitet UV zračenja iznosit će 8 UV indeksa. Zbog visoke maksimalne dnevne temperature vazduha i vrlo visokog indeksa UV zračenja, savjetuje se svima, naročito srčanim bolesnicima, smanjenje fizičkih aktivnosti i izbjegavanja direktnog izlaganja suncu. Preporučuje se boravak u hladovini, klimatizovanim prostorijama, u kojima vrednost temperature ne sme biti niža od 8 stepeni Celzijusove skale u odnosu na spoljašnju. Tokom poslepodneva i večeri, posebno u severnim delovima zemlje, opre se savjetuje pacijentima sa respiratornim problemima.